Molim gospodina Gorana Dimitrijevića, zamenika predsjednika opštine Babušnica, da nam se pridruži i primi sertifikat za projekat rekonstrukcija i renoviranje pijace sa pristupnim putovima u iznosu od 300.000 evra. Gospodine Dimitrijević, ostanite na sceni. Molim gospodina Ivana Burgića, zamenika predsjednika opštine Blace, da nam se pridruži i primi sertifikat u iznosu od 200.000 evra za projekat poboljšanje vodosnabdevanja u Blacu. Sertifikat uručuje gospodin Benedikt. Molim gospodina Bojana Tojevo iz gradske uprave Leskovac da nam se pridruži na sceni i primi sertifikat u iznosu od 200.000 evra za projekat izgradnje sekundarne mreže vodosnabdevanja u naselju Kučije. Molim gospodina Lazara Rovića, predsjednika opštine Priboj, da nam se pridruži i primi sertifikat u iznosu od 198.000 evra za projekat rekonstrukcije javnog osvjetljenja u opštini Priboj. Pozivam gospodina Dragoljuba Zindovića, predsjednika opštine Prijepolje, da nam se pridruži na sceni, primi sertifikat u iznosu od 200.000 evra za projekat poboljšanje uslova života građana kroz izgradnju vodovodne infrastrukture. Molim predsjednika opštine Sjenica, gospodina Hazdu Mujovića, da nam se pridruži i primi sertifikat u iznosu od 300.000 evra za projekat rekonstrukcije lokalne pijace u Sjenici, izgradnja zelene pijace. Molim gospođu Ankicu Žegarac Milenković, predstavnicu Kancelarije za lokalni ekonomski razvoj opštine Surdulica, da nam se pridruži i primi sertifikat u iznosu od 180.000 evra. Reč je o projektu rekonstrukcija dela lokalnog puta ka Vlasini. Molim narodnog poslanika gospodina Miliju Miletića da nam se pridruži na sceni i primi sertifikat za opštinu Svrljig. Reč je o projektu izgradnja mosta na reci Svrljiški Timok, a vrednost projekta je 233.000 evra. Pozivam gospodina Nenada Krstića, predsjednika opštine Trgovište, da nam se pridruži, primi sertifikat u iznosu od 200.000 evra za projekat izgradnje mosta u mestu Donje Stajevce. Molim gospodina Slobodana Milenkovića, gradonačelnika Vranja, da nam se pridruži i primi sertifikat za projekat izgradnje pristupnog puta do slobodne zone Vranje. Vrednost ovog projekta je 300.000 evra. Pozivam gospodina Šaipa Kamberija, predsjednika opštine Bujanovac, da nam se pridruži, primi sertifikat u iznosu od 200.000 evra. Reč je o projektu nastavak izgradnje kapaciteta za upravljanje otpadom. Kvalitet životne sredine, kvalitet života.
Nažalost, predstavnici opštine Merošina nisu bili u mogućnosti da nam se danas pridruže, ali želimo i ovom prilikom da podelimo sa vama da će kroz ovaj grant, kroz ovu šemu, biti realizovan projekat u iznosu od 200.000 evra za izgradnju sekundarne mreže kanalizacije u naselju Merošina. Još jednom sve čestitke nagrađenima.